Berzećimo, meni je više onih žena Srebrenice žao kako ih zloupotrebljavaju na sve moguće strane. Kad je džamija kralja Fahda otvorena u Sarajevu, bio prisutan 1997. godine. I fino princ Aziz, a sada kralj Aziz. Kaže, mi smo 350 miliona za jednu noć na partiju skupili ženama Srebrenice. Fino javno rekao, izgradio Amidža ovu džamiju. I sutra se javlja sekretar žena Srebrenice, kaže, ništa od tih para mi nismo dobili, kad je dobili, kaže, po 3-4 šebeta, gača, ovoga, onoga, oglasi se, čest par, nema, pojela maca. Gdje 11 milijardi što je išlo. Ste vidjeli na Facebooku fino od Alije Izetbegovića žena fino uzma pare to i fino kaže Arab koji je studirao kod nas, nesvrstani. Mi smo za porodice Izetbegovića, evo ovdje sve dali, kaže, to je milijarda i 200 milijoni, sve za Bošnjake muslimane, za muslimane u Bosni i Hercegovini. Gdje su te pare? A gospođa djevojački repovac, a udata Izetbegovića je, elhamdulillah, naše će se mlade, sve imate na YouTube, nađite. Udavac samo za Turke i Arape, punih čupova zlatnih dukata. Elhamdulillah, eto.